Molitva Majci Božijoj. Prečista Božja Majko, tebi u pokajanju pritičem i tebi molbe uznosim. Ti vidiš, carice, da ja gresima svojim neprestano gnevim Sina Tvoga i Boga moga. I što više pokajanje svoje objavljujem, to sve licemernija pred njim postajem. Zato kajući se treptim da me Gospod ne pogubi, jer sve što kao greh svoj ispovedim, ja opet tajno činim. Znajući ovo, Vladičice moja Bogorodice, molim Tebe da me pomiluješ, da me ukrepiš u dobročinstvima, da mi pomogneš, jer Ti vidiš, Vladičice, da se gnušam zlodela svojih i da svom mišlju svojom ljubim zakon Boga mojega. No ne znam, carice, zašto tvorim ono što prezirem, a dobrotelj neprestano obilazim. Ne dopusti zato, prečista, da se skverna volja moja ispunjava, već da je u meni volja Sina Tvoga, Gospoda našega Isusa Hrista. Neka me On spase, neka me On urazumi i neka mi On blagodat Svetoga Duha daruje, da od sada više ne grešim, no da ostalo vreme života svoga provedem u ispunjenju zapovesti njegovih, jer njemu pripada svaka slava, čast i poklonjenje, sa bespočetnim Ocem i presvetim i blagim i životvornim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.